Projekat primarne selekcije otpada za koju se lokalna samouprava na čelu sa komunalnim javnim preduzećem Zlatibor Čajetina zalagala i uveliko pripremala, danas je otpočela podelu komunalnih posuda po domaćinstvima. U prva 143 domaćinstva koje su obuhvaćena pilot projektom biće raspoređene plave kante za suvi otpad i zelene kante za mokri otpad. Uzeli smo ulice određene da zaokružimo jedan krug i da samim tim iz tog područja povučemo postojeće kontejnere sa javnih površina. Naši radnici će za vikend pokupiti već sve kontejnere iz tih ulica gde su podeljene kante i kontejneri. Ni radnja, znači ni pravna lica, ni domaćinstva to ne plaćaju. Znači sve ove kante dolaze besplatno i ono što je bitno također napomenuti jeste da uz kante dolazi jedan prateći ugovor koji se potpisuje s našim korisnicima u smislu kojim je precizirano kako, na koji način se održavaju kante, da je bitno da ih stavite unutar svoje parcele, da ih iznesete u određenim danima na samu saobraćajnicu. Zaposlena lica komunalnog javnog preduzeća Zlatibor Čajetina, koje su zadužene za edukaciju o primarnoj selekciji otpada, danas su na licu mesta u svim domaćinstvima održali kratko predavanje i uputstvo za pravilno odlaganje otpada. Koliko su sugrađani zadovoljni ovim projektom i koliko su upoznati sa selekcijom, Zlatibor Pres rekla je Marija Kostić, jedna od korisnika usluge. Pitanje selekcije nije pitanje izbora, nego jednostavno to je nužno da bi se i zaštitila ekologija i da bi se pružilo nešto ovoj deci bolje sutra. Prvo kupljenje ovih kanti koje danas krenu na adrese jeste 29. augusta za zelene kante, odnosno za mokri otpad. Mokri otpad se sakuplja jednom sedmično, znači to će biti ponedeljak 29. august, a onda 5. septembra nakon 15 dana se kupi i reciklabilni, znači i plave i zelene kante. Da još jedan put prosto napomenem da bude jasnije, znači svake sedmice u jednom danu se kupe zelene kante, a plave kante svake druge sedmice. Imali ste priliku da zabeležite, sve naše kante se čipuju. Mi uporedo sada sa ovim pilot projektom pripremamo i novi tarifni sistem, ali ono što je možda bitnije jeste novo softversko rešenje za evidenciju svih korisnika, gde će svako moći da pristupi svom domaćinstvu, odnosno na jednom portalu, i da vidi i broj kante koje je zadužio, da eventualno poruči nove kante, da vidi koliko puta smo mi dolazili kod njega kad dolazimo sledeći put, da li ima neko obaveštenje. Projekat Odvajamo pokrenulo je Ministarstvo zaštite životne sredine Republike Srbije uz podršku Evropske unije i Kraljevine Švedske i oni se sprovode u 4 regiona za upravljanje otpadom koji obuhvataju ukupno 17 gradova i opština u Srbiji, među kojima je i opština Čajetina. Zajednički cilj projekta je povećanje stope reciklaže u sva 4 regiona u Srbiji na 15% u naredne 2 godine.